ينادي فؤادي بليل السكون بدمع العيون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، sve vrste zahvalnosti i pohvale izražavamo Allahu subhanahu wa ta'ala, gospodaru svih svjetova, onako kako to On uzvišeni zaslužuje, zbog svog savršenog bića i uzvišenih i prelijepih svojstava i imena. Blagoslovi selam donosimo na Rasulullaha Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu porodicu, ashabe i sve sledbenike njegovog sunneta i puta istine do sudnjeg dana. Amin ya rabbal alamin. A nakon toga, braćo moja draga, plemenite sestre, poštovani vjernici, Allahu i dželle ve ala robovi, assalamu alaikum wa rahmetullahi ta'ala wa barakatuh. Na samom početku izražavam zahvalnost domaćinu ovog skupa, udruženju ili džematu Hidžra, također džamijskom odboru ovog mesdžida i ove džamije, koji su me pozvali na ovo druženje i izrazili dobrodošlicu na ovaj način. Također, na samom početku želim da svima vama prenesem srdačne selame od sandžačkog muftije Muamera efendije Zukorlića, koji je poselamio sve vas. A nakon toga, kroz ova naša druženja na ovom seminaru ili skupu, planirali smo Allahom dželle ve ala dozvolom da obradimo nekoliko tema ili oblasti iz akaidskog polja, a to je polje vjerovanja u Allaha subhanahu wa ta'ala. Islamsko vjerovanje ili akidet ili akaid, to je jedna od naučnih šarijatskih disciplina koja je temelj našoj vjeri i na kojoj se temelje svi naši propisi, sva naša učenja koja učimo i koja posjedujemo. I otud važnost akide i važnost vjerovanja i važnost upoznavanja ljudi sa onim vjerovanjem koje je uzvišeni Allah objavio svim poslanicima i Muhammedu sallallahu alaihi wasallam, i koje su, dakle, posjedovali i imali ashabi Rasulullaha Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Planirao sam da ovu oblast danas obrađujemo temeljeći je na jednoj menzumi ili kasidi koju je napisao, ili stihovima koje je napisao jedan od velikih islamskih učenjaka, imam Abdullah Ebu Bekr ibn Ebi Davud. On je sin Ebu Davuda, rahimahullahu ta'ala. Ebu Davud je jedan od poznatih hadijskih učenjaka koji je napisao Sunen. Poznati, dakle, Sunen koji je poznat po njegovom imenu, Sunenu Ebi Davud. Dakle, on je imao i poznatog alima, svoga sina, koji se zvao Abdullah, a nadimak mu je bio Ebu Bekr. On je napisao stihove iz akide i ti stihovi se završavaju sa... Svi se oni završaju sa jednim slovom, to je slovo ha. I otud su islamski učenjaci prozvali ovo djelo akaidsko Ha'ija ibn Ebi Davud. Dakle, Ha'ija, zato što se završava sa slovom ha. On je, iako su ovi stihovi malobrojni, nema ih, dakle, puno, ali su sažeti i puni su značenja, puni su, dakle, znanja, i on je obuhvatio ukratko, dakle, cijelo islamsko vjerovanje koje treba da posjeduje svaki čovjek na ovom svijetu, kako bi, dakle, spasio sebe i svoju porodicu i na dunjaluku i na ahiretu. Dakle, imam Ebu Bekr Abdullah, on je rođen 230. godine, a preselio je 316. godine po Hidžri. Dakle, jedan od ljudi koji su živjeli u prvim stoljećima Islama. Tako, ovo njegovo djelo ima važnost i vrijednost i sa tog aspekta, jer je veoma rano izrečeno, veoma rano je zapisano i datira, dakle, iz veoma davne prošlosti, i također to je i dokaz i odgovor
onim frakcijama i onim zabludjelim pravcima koji su po pitanju ovih mesela i ovih činjenica, dakle, zalutali sa pravoga puta, da islamsko pravo vjerovanje i vjerovanje ehli sunnata od džamata nije ono što su Ibn Tejmije i Ibn Qajim zastupali i učenjaci koji su ih slijedili, već je to vjerovanje koje je datir od vremena Rasulullaha sallallahu alaihi wa sallam, koje su prenosili učenjaci, dakle, koji su došli u vremenu poslije poslanika, a jedan od tih dokaza jeste i ovo djelo od imama Ebu Bekra, rahimehullahu ta'ala. Pa ćemo, Allahu dželle ve ala dozvolom, početi naše citiranje ovih stihova i kratak komentar na njih. Kaže imam Ebu Bekr: tamassak bi hablillahi wa tabi'il huda wa la taku bid'iyan la'allaka tuflihu. Kaže u prvom stihu: čvrsto se drži Allahovog dželle ve ala užeta i slijedi uputu. I nemoj da budeš od novotara, nemoj da budeš novotar, la'allaka tuflihu, kako bi uspio. Dakle, ovdje na samom početku imam Ebu Bekr spominjeti izvor odakle treba da uzimaš znanje. Pa kažete, mesek bi hablillahi. Drži se čvrsto Allahovog užeta. A šta je Allahovo uže? Ima više definicija islamskih učenjaka šta se podrazumijeva pod Allahovim, dakle, užetom, a najispravnije, više normalno, da je to Allahovo subhanahu wa ta'ala knjige. Da je Allahovo uže, Allahovo dželle ve ala knjige koje je on okružio između sebe, između nebesa, između zemlje, do zemlje, dakle, i onaj ko se dohvati Allahovog dželle ve ala užeta, to je Kur'an, dakle, bit će spašan. Dakle, to je prvi izbor, dakle, ti uzimaš vjerovanje, dakle, crpiš vjerovanje svoje i svoje ubjeđenje, na čemu ga baziraš, to je Allahov dželle ve ala autentični govor koji nije promijenjen. Wattabi'il huda, i slijedi uputu, to se misli na uputu Rasulullaha sallallahu alaihi wa sallam. Dakle, na sunet Rasulullaha alaihi salatu wa salam, na cjelokupnu njegovu praksu, na sav njegov život, a huda ili sunnet je sve ono što se pripisuje poslaniku sallallahu alaihi wa sallam od njegovih riječi, od njegovih dijela i od njegovih odobrenja, dakle, šutnjom, čak i njegovo ponašanje, njegov izgled, njegove moralne i prirodne osobine, sve se to podrazumijeva pod sunnetom, odnosno uputom. Nema sumnje da je Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam uvijek potencirao na ova dva izvora muslimanima. I odtud su uzeli učenjaci ovaj adet na samom početku svakog govora i pisanja da spomenu izvore odakle muslimani trebaju da crpe znanje, odnosno odakle trebaju da uče. Pa je Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam govorio: ela inna ahsana al-kelami kelamullah. Zaista je najljepši govor Allahov govor. Wa khairul huda huda Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. A najbolja uputa je uputa Rasulullaha Muhammeda, alaihi salatu wasalam. Uvijek je, uglavnom, dakle, svoje govore Rasulullaha, alaihi salatu wasalam, započinjao na ovaj način. Ističući ovo pravilo, ističući ovaj princip, zbog njegove važnosti i bitnosti, da muslimani uvijek trebaju da se vraćaju na ove izvore i da budu svjesni važnosti ovih, dakle, svojih izvora, odnosno ove svetinje, a to jeste da je Kur'an i sunnet izvor, dakle, muslimani uzimaju, dakle, i crpe znanje. Uletekuna, nakon toga što je spomenuo, dakle, izvore naše vjere, spomenuo je ono što je suprotno tome, a to su novotarije. Uleteku bid'ije la'alleke tuflihu. I nemoj da budeš o muslimanu, o vjerniče, o sljedbeniče sunata Rasulullaha alaihi sallatu wasalam, o ti koji želiš istinu, nemoj da budeš novotar. Nemoj da budeš od onih koji prakticiraju novotarije i nemoj da budeš od onih koji slijede novotarije i zagovaraju ih. Dakle, la'alleke tuflihu. Normalno, novotarija je, ovdje se misli na novotarije u vjeri, jer svaka novotarija u vjeri, u vjerovanju ili u ibadetu je, dakle, pokuđena. A također je to Rasulullah sallallahu alaihi wasallam u svojim govorima, na početku svojih govora isticao, jer je također to jako, jako bitno znati kako bi se insan čuvao i pazio toga. Pa je govorio o šarral umuri muhdehatuha. Nakon što bi ukazao da je najbolji govor Allahov govor i da je najbolja uputa Rasulullaha, onda bi govorio najgore stvari su novotarije. Ovdje se normalno misli na novotarije u vjeri, kao što kažem, a novotarije u životu i organiziranju života, te inovacije, dakle, nisu pokuđene.
Novotarije su pokuđene jedino u vjeri, jer ono što je bila vjera za vrijeme Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem, za vrijeme ashaba, to mora biti vjera u svim generacijama i u svim vremenima do sudnjega dana. Onako kako je Rasulullah alejhi salatu vesselam vjerovao, tako si ovo je za niti vjerovati. Onako kako je Rasulullah alejhi salatu vesselam obavljao namaz, tako si ti ovo je za, dakle, obavljati, hađž obavljati, na isti način, zekijat davati, postiti mjesec Ramazan i ostale ibadete izražavati. Nakon ovog uvodnog dijela počinje imam, rahimahullahu ta'ala, Bekr da govori o temeljima imana, o ruknovima imana. A to su šest temelja imana ili šartovi imana koji su nama jako dobro poznati još iz mektepskih dana. Kada smo učili da se iman temelji na šest stvari, to jeste vjerovanje u Allaha subhanahu wa ta'ala, vjerovanje u Allahove dželle ve ale meleke, vjerovanje u Allahove poslanike, vjerovanje u Allahove knjige, vjerovanje u sudnji dan i vjerovanje u Allahove određenje. On je prvo počeo da govori o vjerovanju u Allaha subhanahu wa ta'ala, a vjerovanje u Allaha, dakle, sadrži četiri stvari. Kada se spomene prvi rukn, vjerovanje u Allaha, i budeš imao potrebe da objasniš šta to znači vjerovanje u Allaha ili sam da znaš, onda trebaš znati da vjerovanje u Allaha ili imanu billah se sastoji iz četiri stvari, odnosno četiri elementa ili komponente. Prvo jeste da vjeruješ u Allahovo postojanje. Drugo jeste vjerovanje u Allahovo gospodarstvo. To je tevhidu rububije, vjerovanje u Allahovu jednoću, da je on jedinstven u svom gospodarstvu. Zatim tevhidu rububije, to je vjerovanje u to da Allah subhanahu wa ta'ala ima jedino pravo da bude obožavan zato što je gospodar, zato što je stvoritelj, zato što je vladar. I četvrta stvar jeste vjerovanje u Allahova prelijepa imena i uzvišena svojstva. Da on subhanahu wa ta'ala ima savršena svojstva i prelijepa imena kojima on samog sebe nazvao ili kojima ga je nazvao Rasulullah Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Imam je počeo da govori o vjerovanju u Allahova subhanahu wa ta'ala, dakle svojstva, jer je to jedno od polja gdje su mnogi ljudi zavutali, imaju pogrešne stavove, zato je htio da objasni tu oblast imama Abu Bekra rahimahullahu ta'ala. Tamassak bihablillahi wattabi'il huda wa la taku bid'iyyan la'allaka tuflihu wadin bi kitabillahi wa sunnati allati yattabi'uha ar-rasulu tanju wa tarbahu wa qul ghayru makhluqin kalamu malikina. Kaže, reci, ovdje se uvijek u svim ovim stihovima obraća naredbom drugom licu jednine muškog roda. Dakle, kaže, reci, vjeruj, drži se i tako dalje. Dakle, to je imperativ kojim se naređuje drugom licu. Kome se ovdje obraća imam? Rekli smo, obraća se svakom onom koji želi istinu. Obraća se svakom onom koji želi da vjeruje onako kao što je Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam vjerovao. Kaže, وَقُلْ غَيْرُ مَخْلُوقٍ كَلَامُ مَلِكِنَا بِذَلِكَ دَنَا لَتْقِيَهُ وَأَفْصَحُ. Reci, govor našeg stvoritele, našeg vladara nije stvoren. وَقُلْ غَيْرُ مَخْلُوقٍ كَلَامُ بِذَلِكَ دَنَا لَتْقِيَهُ وَأَفْصَحُ. Tako su vjerovali bogobojazni ljudi i jasno su to demonstrirali, objašnjavali, dakle, gdje god su stigli. Dakle, počeo da govori prvo o Allahovom subhanahu wa ta'ala svojstvu govora. Kako treba jedan musliman da ima stav kada je u pitanju ova mesela i ovo Allahu subhanahu wa ta'ala svojstvo? Treba da vjeruješ da on subhanahu wa ta'ala je opisan svojstvom koje se zove govor, da on uzvišeni govori kako hoće, kada hoće, da on subhanahu wa ta'ala ima ovo svojstvo od uvijek je govorio, da je on subhanahu wa ta'ala razgovarao sa poslanicima kojima je on htio da razgovara i priča i obraća se melekima, da će on subhanahu wa ta'ala na sudnjem danu obratiti se i govoriti sa ljudima, sa svojim, dakle, robovima, da njegov govor se čuje, njegov govor se čuje jer ga je Musa alihi salatu wasalam čuo ga i poslanik Muhammed alihi salatu wasalam kada je razgovarao sa njim. Zatim njegov govor se sadrži od slova i od glasa, dakle sastojanje od glasa i od slova. Jer je Kur'an Allahu subhanahu wa ta'ala govor koji je sačinjen od, dakle, glasova, odnosno i od također harfova, odnosno slova. Također, obaveza nam je da vjerujemo da Allahu subhanahu wa ta'ala govor nije isti kao i naš govor. Jer kao što nema poređenja između Allahovog bića i naših bića, također nema nikakvog poređenja između Allahovi subhanahu wa ta'ala svojstava i svojstava
njegovih stvorenja. Dakle, njegov govor nije stvoren. Njegov govor nije stvoren. Zašto? Zato što je Allah subhanahu Allah subhanahu ta'ala stvoritelj, kao što nisu stvorena njegovo biće nije stvoreno od uvijek, dakle Allah subhanahu ta'ala postoji također, njegova svojstva nisu stvorena. Zašto ovaj imam ovdje i ovaj učenjak ima potrebe da objašnjava ovu stvar? Pa zato što je se pojavila skupina ljudi koji su dakle rekli da je Allah subhanahu wa ta'ala stvorio Kur'an i da je on subhanahu wa ta'ala stvara svoj govor i da Allah dželle veala govor stvoren, da on subhanahu wa ta'ala ne govori. U stvari to je skupina Džehmije ili Mu'tezila i tako dalje. I cilj njihov je bio da negiraju Kur'an. Njihov cilj je bio da negiraju Kur'an, da negiraju važnost Kur'ana, vrijednost Kur'ana kod muslimana, pa nisu direktno to dakle negirali, već su išli indirektnim dakle putem, to jeste da negiraju Allahu subhanahu wa ta'ala svojstvo govora. Ako Allah subhanahu wa ta'ala ne govori, onda je on Kur'an stvorio, a ako je Kur'an stvoren, onda on nema toliku važnost kao što to muslimani zagovaraju i pridaju mu pažnju i tako dalje. Dakle, to je bio cilj njihove zablude, ovog njihovog dakle zagovaranja. Ali kada je u pitanju Kur'an, je Allah subhanahu wa ta'ala govor, onda trebamo vjerovati sljedeće. El Kur'anu kelamullah. Kur'an je Allahov govor. Gajru mahluk. U stvari, el munezzel. Kojeg je Allah subhanahu wa ta'ala spustio. Spustio svojim stvorenjima preko Meleka Džibrila. Gajru mahluk nije stvoren. Allah subhanahu wa ta'ala nije stvorio Kur'an, jer je Kur'anom progovorio. Sve ono što nalazi u Kur'anu, uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala je time progovorio direktno i Melek Džibril ga je direktno čuo od Allaha subhanahu wa ta'ala. Zatim ga je prenio Rasulullah s.a.v. onako kako ga je čuo. Minhu bedeo ilihi aud. Od Allaha je potekao i njemu se vraća. Dakle, zapamti ovo, kada je u pitanju Kur'an, zapamti ovu kratku, ali sažetu i sadržajnu definiciju. Treba znati da je Kur'an Allahov govor, spušten od Allaha, nije stvoren. Od njega je potekao i njemu se vraća. Dakle, el Kur'anu kelamullah, Kur'an je Allahov govor, Allah je njime progovorio, kao što rekao smo. Melek Džibril je direktno čuo od Allaha subhanahu wa ta'ala Kur'an od početka do kraja. Spušten je od Allaha subhanahu wa ta'ala. Ovo nam ukazuje na Allahovo svojstvo uzvišenosti. Jer je on subhanahu wa ta'ala uzvišen iznad stvorenja. Jer je uzvišenost svojstvo savršenstva, a Allahu pripada svaki vid savršenstva. Dakle, Kur'an je spušten od Allaha subhanahu wa ta'ala. Dakle, jer Allah to na mnogim mjestima u Kur'anu kaže: Hamim tanzilul kitabi min Allahil azizil hakim. Hamim, spuštanje knjige, spuštanje objave, bukvalno. Od Allaha mudrog i silnog. Što nam ukazuje, dakle, na to da je on subhanahu wa ta'ala uzvišen, da je on subhanahu wa ta'ala iznad svojih stvorenja, da se uzdigao iznad arša, iznad svoga, dakle, prijestolja i da je on subhanahu wa ta'ala spustio, dakle, svojim stvorenjima, dakle, preko Meleka Džibrila svoj govor. Gajru mahluk, nije stvoren Allah subhanahu wa ta'ala govor, nije stvoren kao što smo mi stvoreni, kao što su nebesa stvorena, kao što su stvorena ostala Allahova stvorenja, njegovim riječima kun, budi, i ono je bilo i nastalo. Već ga je on subhanahu wa ta'ala izgovorio, jer Allahova svojstva nisu stvorena, jer su ona neodvojivi dio njegovog subhanahu wa ta'ala bića, savršenog bića koji je od početka i koji je od uvijek i koji je dakle za uvijek subhanahu wa ta'ala. Minhu beda, od njega je potekao, to smo dakle objasnili, ilaihi ja'ud, i njemu će se vratiti. Šta znači to da će se Kur'an Allahu subhanahu wa ta'ala vratiti? To znači, kako je došlo u hadisima i u predajama vjerodostojnog od Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, da će uzvišeni Allah svoj govor koji se nalazi na zemlji, Kur'an, uzdići prije sudnjeg dana.
da će ga uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala sebi vratiti. I da od Kur'ana ništa neće na zemlji ostati, niti na listovima mushafa, niti u prsima ljudi, hafiza. Ništa od Kur'ana neće na zemlji ostati. A kada se to događa? To se događa onoga trenutka kada ne bude na zemlji ostalo ikoga koji će raditi po Kur'anu, Allahovi knjizi. Subhanallah. Dakle, ovo je veličanstva poruka iz ovog hadisa koju izvlačimo i koju vam prenosimo od šejha ibn Uthejmina, rahimahullahu ta'ala. Znači, zašto će Allah uzdići Kur'an sa zemlje u ovom vaktu? Zato što je Allahova knjiga Kur'an uzvišenija i veličanstvenija od toga da se ne radi po njoj. Dakle, Allahov Kur'an je uzvišeniji i veličanstveniji od toga da se ne radi po Kur'anu. I onoga trenutka kada ne bude više niko radio po Kur'anu, uzvišeni Allah uzdiže svoj govor, čuva svoj govor od ponižavanja, od te vrste ponižavanja. A to jeste da se ne radi po Allahove subhanahu ta'ala knjizi. Minhu bedeo ilahi ja'ud, njemu će se vratiti tako da će ljudi jednog dana osamnuti, ništa neće imati od Allahove subhanahu ta'ala knjige kod dakle, sebe. I nad tim ljudima, a to su najgora stvorenja, će se dogoditi sudnji dan. Nad tim ljudima će se šta? Dogoditi sudnji dan. Kada u pitanju Kur'an također postavlja se još jedno pitanje, to jeste mushafi koji se nalaze kod nas, primjer radi, šta je od toga stvoreno u mushafu, a šta nije? Primjer radi, mushaf je knjiga sastavljena od korica, od papira, od hartije i tako dalje. Taj papir, onda povez, zatim korice i tako dalje, to je ono što je kod mushafa stvoreno. Ali ono što je napisano u mushafu, to je Allahov dželle ve ala govor i to nije stvoreno. Dakle, to nije stvoreno. A sve drugo, čovjek koji piše mushaf, njegova ruka je stvorena, njegovo pero je stvoreno, zatim ta hartija je stvorena, zatim korice su stvorene i tako dalje. Ali ono što je napisao, ti harfovi, to nije stvoreno, to je Allahov subhanahu wa ta'ala govor. I također učač kada uči Kur'an, kada uči bilo što iz Kur'ana, pa kaže Alhamdulillahi Rabbil alamin. Kažu učenjaci, as-sautu sautul qari wal kelamu kelamu al-bari. Glas taj koji izgovara čovjek, rob, i njegovi govorni aparat, njegov govorni aparat, to je ono što je stvoreno. Ali ono što se čuje, to što si ti čuo, te riječi, sastavljene od harfova, to je Allahov dželle ve ala govor koji je čovjek samo šta? Prenio. Koji je čovjek samo, dakle, samo prenio. I zato primjera radi, postavlja se mesela ili pitanje, da li je dozvoljeno da se čovjek zakune Kur'anom? Da li je dozvoljeno da se zakune Kur'anom? Normalno, odgovor na ovo pitanje da jeste. Dozvoljeno je da se Kur'anom zakuneš. Da kažeš, tako mi Kur'ana. Jer je Kur'an šta? Allahov dželle ve ala govor. Kur'an je Allahov govor, a govor je Allahov subhanahu wa ta'ala svojstvo, tako da ti se nisi zakleo stvorenjem tada. Kada si rekao tako mi Kur'ana, ti se nisi zakleo nečim što je stvoreno. Kur'an nije stvoren jer je on Allahov govor, dakle kao što je poznato, nije stvoren. Ali tako mi mushafa da kažeš, primjer radi, onda to je diskutabilno. Tako mi mushafa da se kuneš, onda je to diskutabilno. Jer mushaf je nešto, to je zbirka ili knjiga koja sadrži nešto što je stvoreno, ali i nešto što nije stvoreno. Ako primjer radi, tako da je bolje to izbjegavati, tu vrstu zakletve, ali ako bi insan pomislio tako mi onoga što se nalazi u mushafu između dvije korice mushafa, onda bi normalno opet bilo dozvoljeno da se insan, dakle, zakune. وَقُلْ غَيْرُ مَحْلُوْقِ كَلَوْ مَلِكِنَ بِذَلِكَ دَنَ لَتْقَيَوْا أَفْصَحُ. Dakle, ovo vjerovanje, ovo što smo sad objasnili, što smo vam spomenuli i prenijeli, to je bilo vjerovanje ili vjera bogobojaznih, čestitih ljudi iz prvih generacija, tvojih predaka, brate i sestro. Oni su tako vjerovali, oni su bili bogobojazni
i svoju bogobojaznost prema Allahu dželle ve ala su na taj način izražavali. Jer bogobojaznost je, kao što svi dobro znamo, dakle, da staviš štit između tebe i Allahove dželle ve ala kazne. Znači, bogobojaznost je da staviš štit, zapreku između tebe i Allahove subhanahu wa ta'ala kazne i sržbe. A šta može poslužiti kao štit između tebe, tvoga slabašnog tijela i tvoga slabašnog tijela i Allahove dželle ve ala kazne i sržbe? Jedino što može poslužiti tu kao štit i zaštita jeste, jesu naredbe i zabrane. Izvršavanje Allahovi naredbi i izbjegavanje Allahovi subhanahu wa ta'ala zabrana. وَلَا تَقُلْ قُرْآنُ خَلْقُ فَرَأَتُوا فَيْنَ كَلَامَ اللَّهِ بِاللَّفْنِ يُوبَحُ وَقُلْ يَتَجَلَّ اللَّهُ لِلْخَلْقِ جَهْرَةً. Zatim, nakon što je objasnio imam Ebu Bekr ibn Ebi Dawud, rahimahullahu ta'ala, ovu meselu, meselu i ovaj, pitanje Allahovog dželle ve ala govora, počeo je i prebacio se na drugu temu koja je također sastavni dio vjerovanja u Allaha subhanahu wa ta'ala, dakle dio ovaj oblasti Allahovi subhanahu wa ta'ala svojstava i prelijepih imena. Dobro, također, primjer radi, prije nego završimo sa ovim Allahovim svojstvom, hoću također da spomenem šta je korist, šta je fajda toga da ti vjeruješ, primjer radi, u Allahu subhanahu wa ta'ala govor, da on subhanahu wa ta'ala ima savršen govor i tako dalje. Normalno, ovaj, kada imaš ovakvo vjerovanje prema Allahovom govoru, prema Kur'anu, onda ti to ovaj uvećava poštovanje prema uzvišenom Allahu, gospodaru svih svijeta. I veličanje Allaha subhanahu wa ta'ala. Kada znaš da on subhanahu wa ta'ala direktno govori, jer kada on subhanahu wa ta'ala govori kao što dođe u ovaj, kao što dolazi u bradajama, dakle, meleke obuzme besvijest. Meleke obuzme besvijest iz veličine tog prizora. Pa prvi koji dođe svijest jeste melek Džibril. Pa uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala kaže ovaj, i obrati mu se time čime želi, a onda on alejhi selam, silazi sa jednog neba na drugo, prolazi kroz nebesa i nebeske sfere, pa ga pitaju meleki, mada kare rabbukum, šta je rekao vaš gospodar? A on kaže, kare l'haq, vohu l'alijun kebir, rekao je istinu. Rekao je, dakle, istinu. To, dakle, kod tebe treba također i kod mene i kod svakog čovjeka da prouzrokuje i da proizvede šta? Strahopoštovanje i uvažavanje Allahovog subhanahu wa ta'ala govora. Posebno kada znaš da je Kur'an Allahov govor koji je direktno upućen na tvoju adresu, na adresu svakog pojedinca, svakog čovjeka. Kada bi ti primjer radi neki velikan ovaj, na zemlji, neki vladar koji je uticajan, koji je ugledan, koji je imućan, tako dalje, napisao govor ili ovaj, u obliku pisma i poslao na tvoju adresu i uvažao te, pa te oslovio na najljepši način, ovaj, i tako dalje, kako bi se osjećao normalno srećeno? E šta misliš, kakav treba ponos da proizvede ova stvar i ova činjenica kod tebe, da ti se Allah subhanahu wa ta'ala, gospodar svih svjetova, stvorite, vladar sudnjega dana, vladar dunjaluka i ahireta, upravljač svim stvorenjima, upravitelj, dakle, ovaj, obraća i na najlepši način ti se obraća. Pa kaže, ja ibadi, o robe moj, o robovi moji, ja ejuhel ladina amen, o vi koji vjerujete, o ti koji vjeruješ, i tako dalje. Dakle, ovo su najlepši vidovi oslovljavanja, pa onda ti se obraća naredbama, zabranama. Dakle, najljepši govor je upućen na tvoju adresu. Normalno to treba da proizvede kod tebe poštovanje Allahovog dželle ve ala govora i da proizvede privrženost Allahovoj knjizi, Allahovom govoru i također prakticiranje svega onoga što je on subhanahu wa ta'ala spomenuo u svojoj dakle, knjizi. Zatim, nakon toga spominje se drugo Allahovo subhanahu wa ta'ala svojstvo, pa kaže وَقُلْ يَتَجَلَّ اللَّهُ لِلْخَلْقِ جَهْرَةً كَمَ الْبَدْرُ لَا يَخْفَى وَرَبُّكَ وَضَحُ. Dakle, i reci, Allah subhanahu wa ta'ala će se otkriti stvorenjima jasno, kao što puni mjesec uštap je jasan, a tvoj gospodar će se još jasnije vidjeti, kaže imam Ebu Bekr rahimahullahu ta'ala. Dakle, ovo je onda prelazi na govor o Allahu subhanahu wa ta'ala gledanju i viđenju Allaha subhanahu wa ta'ala na sudnjem danu. Viđenje Allaha subhanahu wa ta'ala je žela i čežnja koju su izrazili svi Allahovi subhanahu wa ta'ala pobožni robovi. Čak su
ovaj Allahovi poslanici poželjeli Allaha subhanahu wa ta'ala da vide. Čak i na Dunjaluku, međutim, na Dunjaluku niko Allaha vidio nije. Na Dunjaluku niko Allaha vidio nije, iako je Musa a.s. poželio, nakon što je čuo ljepotu Allahovog govora, jer je direktno sa Allahom razgovarao i čuo je Allahov govor, kada je čuo ljepotu Allahovog govora, poželio da ga vidi. Pa kaže, Rabbi erini anzuri ilejke, gospodaru moj, pokaži mi da te vidim, pokaži mi se da te vidim. Normalno, ovaj, nije u mogućnosti čovjek na dunjaluku da vidi Allaha subhanahu wa ta'ala. Zašto su poslanici žudili da vide Allaha? Zato što poslanici najbolje poznaju Allaha. Najbolje, najviše znaju Allahu subhanahu wa ta'ala. A što više saznaješ o Allahu i što više znaš o njemu, onda sve više ti raste želja da vidiš gospodara nebesa i zemlje. I sve više ti raste strahopoštovanje i poštovanje i uvažavanje i upoznavanje Allaha subhanahu wa ta'ala. Zato su poslanici najpobožniji ljudi. Jer poslanik alejhiselam kaže za sebe: "Ela inni akhshakum lillahi wa atqakum la." Ja sam najbogobojazniji među vama. Ja se najviše Allaha plašim. Zašto? Lijenehu a'rafu billah. Zato što on najbolje poznaje Allaha subhanahu wa ta'ala. Jer je Allah subhanahu wa ta'ala opisan savršenstvo, savršenim svojstvima. A kada je neko savršen i potpun u svojstvima i svom biću, onda normalno da ti želiš da budeš u njegovoj blizini, da želiš da ga vidiš i tako dalje. Primjer radi, ako imaš čovjeka, a Allahu pripada najuzvišeniji primjer, koji je ostvario neki stepen, neke velike stepene u nekoj vrlini i svojstvu. Primjer radi, prijatno ti je družiti sa tim čovjekom, prijatno ti ga vidjeti i tako dalje i tako dalje. Kakva treba tek onda želja da bude da vidimo Allaha subhanahu wa ta'ala i da budemo u Allahovoj subhanahu wa ta'ala blizini. Zato je Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam molio Allaha jednom dovom koja treba da bude dova svakog od nas. A to jeste: Allahumma inni es'aluka ladzatan nazari ila wajhika al-karim wa shawqa ila liqa'ik. Kaže: Allahu moj, ja te molim da mi podariš tu slast, tu ljepotu gledanja u tvoje biće, odnosno u tvoje lice. I Allahu moj, podari mi žudnju da te sretnem. Dakle, da čeznem, da žudim, da sretnem tebe, gospodaru moj. Ashabi Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, nakon što su im poslanici, nakon što im je poslanik Muhammed alejhi ve sellem o Allahu govorio i upoznao je o Allahu uzvišeno, i oni su poželjeli da vide Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa su rekli, kao što bilježi imam Buhari Muslim, od Ebu Sa'ida al-Hudrija: Ja Rasul Allah, hel nara rabbena jevme qiyama. O Allahov poslaniće, da li ćemo vidjeti Allaha na sudnjem danu? Da li ćemo vidjeti Allaha na sudnjem danu? Dakle, ovo pitanje, braćo moje draga, je rezultat njihove spoznaje Allaha uzvišenog. Pa su poželjeli da ga vide. Hoćemo li vidjeti Allaha na sudnjem danu? Pa onda odgovorio Rasulullah alaihi salatu wasalam: Hel tu damune fi rojeti l'kameri wa šemsi da kjane sahva? Da li vi imate nekakve smetnje, nekakve poteškoće da gledate u sunce, u mjesec kad je vedro nebo? Sretni ne. E također ćete jasno vidjeti Allaha subhanahu wa ta'ala na sudnjem danu, odgovorio Rasulullah sallallahu alaihi wasalam. Ima zaista puno dokaza i u Kur'anu i u sunetu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam koji govore o tome da će ljudi vidjeti Allaha na sudnjem danu. Ako ga nismo vidjeli na dunjaluku, na ahiretu ćemo ga, dakle, vidjeti. E sada tu postoji razilaženje među učenjacima. Ko će vidjeti od ljudi Allaha subhanahu wa ta'ala? Neki kažu vidjet će ga svi i vjernici, i munafici i kafiri. Sve kategorije ljudi. Neki drugo mišljenje jeste da će ga vidjeti samo vjernici i munafici. Dok munafici budu na sudnjem danu još zajedno sa vjernicima, dok se ne budu odvojili, jer su oni na dunjaluku bili zajedno sa vjernicima ovako prividno. Ako ih gledaš sa spoljašnje, dakle, strane, jer su bili u džamijama i u džihadu i na svakom mjestu su bili sa vjernicima. Jer su tako deklarisali. I onda normalno se odvajaju kada uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala im izgubi, kada vjernici dobiju svjetlo zbog svog imana i dobrih djela, a nevjernici, munafici ostaju u mraku i tako dalje, tu se
ovaj pravi razlika i rastavljaju se ova dva, dakle, tabora. Treće mišljenje jeste da će ga vidjeti samo vjernici. Da će ga vidjeti samo vjernici. Da ga neće vidjeti ni kafiri, ni munafici, jer su jedni i drugi nevjernici. Dakle, oni su kafiri. Jer su munafici također nevjernici u suštini. Samo što se vanjski, kao što je svima nama poznato, dakle, izražavaju, deklarišu kao muslimani, u suštini to nisu. I kažu islamski učenjaci da u stvari vidjenje Allaha subhanahu wa ta'ala i gledanje Allaha subhanahu wa ta'ala je počast za vjernike, posebna nagrada za vjernike, a to što će uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala spriječiti nevjernike da vide Allah, da vide Allaha subhanahu wa ta'ala je jedan od najvećih vidova kazne njima. Jedan od najvećih vidova kazne. Jer uzvišeni Allah kaže: Kalla innahum ar rabbihim yawma idhin lamahjubun. Oni će zaista biti toga dana od Allaha zaklonjeni. Dakle, bit će hijab, zastor između njih i Allaha subhanahu wa ta'ala. Ovo Allah spominje kada govori o nevjernici. A nakon toga, dakle, govori imam Šafija, kaže, na osnovu ovoga ja zaključujem da će vjernici vidjeti Allaha. Ako će nevjernici biti zaklonjeni i bit će zastor između njih i Allaha subhanahu wa ta'ala, onda to mi jasno ukazuje da će vjernici u stvari gledati u Allaha subhanahu wa ta'ala, neće biti, dakle, zastor između njih i gospodara svih svjetova. Zatim uzvišenja Allah dželle ve'ala u nastavku ovih ajeta kaže, kada govori o ebrarima, o poštenim, dobrim, pobožnim robovima, o vjernicima, kaže: Ta'rifu fi wujuhihim nadratan na'im. Na njihovim licima ćeš vidjeti trag radosti, trag uživanja. A kaže ulema da je to u stvari trag i ta blistavost, taj sjaj koji će se primjećivati na njihovim licima u stvari, zbog toga što će gledati u Allaha subhanahu wa ta'ala. Dakle, to je rezultat gledanja u gospodara svih svjetova. Zatim uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala na drugim mjestima također kaže: Uđuhu jeume ili nadira. Neka lica ili bit će neka lica koja će biti svijetla i blistava na sudnjem. Zašto gospodaru? Zašto toliko blistava i svijetla? Ila rabbiha nadira. Zato što će gledati u Allaha subhanahu wa ta'ala. I lepota stanovnika dženeta će se povećavati svaki put, kako što je u nekim predajama. Dakle, dok budu gledali u Allah subhanahu wa ta'ala. Zatim uzvišeni Allah dželle ve ala u suri Yunus kaže: Lillezine ahsanul husna wa zijada. Dobročiniteljima. I onima koji su bili dobročiniteli i potpuni u svojoj vjeri i u ibadetu, njima pripada husna, džennet. Husna je džennet. Wa zijada. I više od toga. Dobro. Šta je više od dženneta? Kaže, Resulullah je potumačio ovaj ajet. Ovo je tefsir Resulullah sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, husna je džennet, to što je lijepo, dakle, to je džennet. Ovo husna što spominje. A zijade, a ovo što je više od dženneta, je gledanje u Allaha subhanahu wa ta'ala. Gledanje u Allaha subhanahu wa ta'ala. I to je najveći vid nagrade stanovnicima dženneta, jeste gledanje u Allaha subhanahu wa ta'ala. Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem također kaže nam u hadisu koji bilježe imam Buhari i Muslim od Jarira ibn Abdullah, kaže da je Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem rekao: innakum satarawna rabbakum kama tarawna al-qamara laylatal badr. Vi ćete vidjeti zaista svoga gospodara kao što vidite mjesec kad je uštap, kad je bedr, kad je mjesec bedr. Arapi kažu da je mjesec za mjesec, nazivaju ga ovim terminom bedr, kada šta? Je pun mjesec. A kod nas se kaže šta? Ušta. To jeste kada je 15. dan ili 14. dan, između 14. i 15. dana, kažu, naši ljudi kažu, sad je mjesec pun, uštap je dakle. Tad je on u potpunosti, dakle, osvijetljen od strane sunca. Jer mjesec je uvijek isti, kao što znate. On je uvijek okrugo. A dobro, šta je onda nekad ga vidimo jedan polukrug, nekad malo više, nekad pun, vidimo cijeli krug, tako dalje. Šta je to? To su menazil, to su stepeni koje uzvišeni Allah spominje u Kur'anu. Wal qamara qaddarnahu manazile. I mi smo odredili mjesecu stepene. Deređe. Koji su to stepeni? Mjesec je uvijek isti.
ali je sunce to koje ga obasjava, pa primjer radi na početku prvog dana u mjesecu, ono ga obasjava samo ona jedan krug ovako, ono, ona linija, kao što znate. Narednog dana on, sunce ga više obasjava, on se više vidi. Dokle ga 14. i 15. dana u potpunosti ne obasja. I onda ga ti sa zemlje vidiš u potpunosti i kažeš pun je mjesec. Pun je mjesec. To su ti stepeni koje uzvišeni Allah spomenuo. Zašto ih je spomenuo? Li ta'lamu adada sinina wal hisab. Da bi računali, da bi znali ovaj broj dana, ovaj broj godina wal hisab, da bi znali tako da računate, kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala. I pun mjesec, normalno to je jedan mjesec, 29 ili 30 dana kao što znate, jer su svi ibadeti u šerijatu, vezuju se njihov početak i njihov kraj, ovaj, vezuju se šta za mjesečevu godinu i za kretanje mjeseca, a ne za kretanje sunca. Zatim je Rasulullah s.a.v. objasnio, jedan primjer je naveo, ashabima htio je toliko da objasni kako će vjernici lako gledati u Allah s.a.v. bez da se tiskaju i bez da jedni drugima smetaju, nema da smetaš prema radi. Jer na dunjalu, ako ćeš neku stvar da vidiš, primjer radi, ako se nalazi na zemlji, pa moraš da se tiskaš, da se guraš, posebno ako se radi o nekim sitnim stvarima i tako dalje. I onda je Rasulullah s.a.v. objasnio ashabima da dok budu gledali Allaha, neće jedni drugima smetati, neće se tiskati, neće se gurati, neće jedni drugima škoditi, nego će svi moći jasno da gledaju Allaha subhanahu wa ta'ala. Isto kao što mjesec mogu da gledaju svi podjednako, da ne smete jedni drugima, također će moći u Allah subhanahu wa ta'ala da gledaju. I još jasnije od toga, jer ako vidimo ovako jasno Allahovo stvorenje, kako će onda biti tek jasno gledanje u Allah subhanahu wa ta'ala gospodara, dakle, ovaj svih svjetova. وَقَدْ أَنْكَرَ الْجَهْمِيُّ هَذَا وَعِنْدَنَا بِمِسْتَاقِ مَا قُلْنَا حَدِيثٌ مُصَرِّحُ. Kaže Imam Bekr, ove činjenice, ova svojstva, ove istine je negirao Džehmija. Ko je Džehmija? Normalno ovdje se misli na svakog džehmi, na svakog sljedbenika, čovjeka koji se zvao Džehm ibn Safwan. Džehm ibn Safwan. Dakle, on je taj koji je počeo da propagira prvo negiranje Allahove stvorenja. Dobro, odakle je on uzeo ovo znanje, Džehm ibn Safwan? Kažu, on je uzeo znanje od Džada ibn Dirhama. Pogledajte ovaj lanac prenosilaca, obratite pažnju na njega, pa vidite dok se završava. Spominju ga islamski učenjaci u svojim knjigama, kaže Džehm ibn Safwan je uzeo svoje znanje negiranja Allahovih svojstava i prelijepih imena od Džada ibn Dirhama. A Džad ibn Dirham je uzeo znanje od Ebana ibn Sam'ana, čovjek koji zvao Eban ibn Sam'ana. A odakle je ovaj uzeo Eban ibn Sam'ana? Kaže, on je uzeo od Taluta ibn Uhti Lebida. On je uzeo, dakle, ovaj znanje od čovjek koji zvao Talut. A Talut je sestrić Lebida. A ko je Lebid? Ko je ta njegov dajđa? Ovaj, Talutu kaže, a Lebid je ovaj jevrej koji je opsihrio Rasulullah sallallahu alaihi sallam. Znači, otud je ovo znanje. Lanac prenosilaca, dakle, tama nad tamo, musibet nad musibetom. Ne zna se ko je od koga, dakle, ovaj gori. Dakle, tu završava lanac prenosilaca ove nauke, ove pokuđene nauke. Znači, prvi je Džehm ibn Safwan, Džehm je uzeo Džada ibn Dirhama, Džad ibn Dirham od Ebana ibn Sam'ana, a ovaj Eban od Taluta, a Talut od Lebida. Od Lebida, a Lebid je ovaj jevrej koji je opsihrio Rasulullah sallallahu alaihi sallam. A za Džehma ibn Safwana spominju islamski učenjaci da je on u stvari ovaj čovjek koji je bio jako ovaj labave vjere. Ovaj, čak se spominje ovaj, o njemu da nije ni klanjao redovno na obavezne namaze. A također se spominje jedna izjava, spominje imam Buhari rahimehullahu ta'ala u svojoj knjizi Et Tarih, kaže da je on govorio, volio bih, kaže, da kad bih mogao svojim noktim da ogrebem i da izbrišem sva ona mjesta u Kur'anu gdje uzvišeni Allah kaže da se on uzdigao iznad arša i gdje on spominje Allahovo svoje dakle svojstvo. Subhanallah. Ovo dakle dovoljno govori insanu. Dobro, šta je cilj negiranja Allahovih svojstava? Cilj je u stvari negiranje Allaha subhanahu. Rekli smo primjer radi, negiranje Allaha je negiranje Kur'ana. Jer primjera radi, oni kažu, oni propagiraju, kaže, ne možemo mi da opišemo Allaha svojstvima. Jer
kažu, pa zato kažu Allah niti uzvišen, niti je milostiv, niti čuje, niti vidi, niti govori, niti je gore, niti je dole, niti je desno, niti je lijevo. A ovo primjer radi je najbolje definicije za nešto što ne postoji. Za nešto što ne postoji. Dakle, u stvari, oni su htjeli da negiraju Allah subhanahu wa ta'ala postojanje, pa nisu direktno onda već su išli, dakle, ovim indirektnim načinom i metodom, to jest negiranje Allahovi subhanahu wa ta'ala, Allahovi subhanahu wa ta'ala svojstava. I zato kaže ovaj, dakle, imam kaže, Džehmija je ovo negirao. Negiraju je ovo Džehmija i svi oni koji su onda slijedili njegov put. A mi imamo, ovaj, kao potvrdu ovoga, to smo rekli, hadithun musarrihu, jasan hadis. Jasan hadis. Ravahu Džerirun an meqali Muhammedin, fa kul mitle ma kad kale fi daketem džahu. Prenosi ga imam Džerir. Imam Džerir, dakle Džerir ibn Abdullah, ovaj hadis koji smo spomenuli da je Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. An meqali Muhammedin, pominje ga i prenosi ga od Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pa reci i ti, kao što je rekao Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, i ti ćeš time, dakle, uspjeti, kaže imam Abu Bekr, rahimahullahu, rahimahullahu ta'ala. Zatim, nakon toga, spominje imam ovaj priču o narednom Allahovom subhanahu wa ta'ala svojstvu. Normalno on je spomenuo samo nekoliko Allahovih svojstva kao primjer kakav trebamo, dakle, da imamo odnos prema Allahovim svojstvima i onda normalno taj urnek ćeš imati za sva Allahova subhanahu wa ta'ala svojstva. Na isti način ćeš se, dakle, ovaj odnositi. وَقَدْ أَنْكَرَ الْجَهْمِيُ اَيْدًا يَمِينَهُ وَكِلْتَ يَدَيْهِ بِالْفَوَضِهِ تَنْفَحُ. Kaže, također Džehmija je negirao Allahovo subhanahu wa ta'ala svojstvo, svojstvo njegovih, dakle, ruku. وَكِلْتَ يَدَيْهِ بِالْفَوَادِرِ تَنْفَحُ. A obje ruke gospodara našega su pune dobra i on subhanahu wa ta'ala daje to dobro svim svojim, dakle, robovima. Normalno, ono što, na što ukazuju jasni citati iz Kur'ana i sunnata Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, jeste da on subhanahu wa ta'ala ima, dakle, dvije ruke, desnu i lijevu ruku, ali te, dakle, ruke, ovo Allahovo svojstvo nije kao naše svojstvo, jer kao što nema poređenja između Allahovog bića, nema poređenja između Allahove subhanahu wa ta'ala svojstava i naših svojstava. Ali ono što je Allah spomenuo o sebi, mi smo obavezni, dakle, pripisati njemu subhanahu wa ta'ala, jer on najbolje poznaje sebe. Qul a antum a'lamu amillah, reci, jeste li vi učeni ili Allah subhanahu wa ta'ala? Ko bolje zna, vi ili Allah subhanahu wa ta'ala? Normalno da Allah subhanahu wa ta'ala najbolje zna sve i najbolje on poznaje, dakle, ovaj sebe. Zatim ima puno dokaza u Kur'anu koji ukazuju na ovu činjenicu. Uzvišeni Allah kaže, وَقَالَتِ الْيَهُودُ يَدُ اللَّهِ مَغْلُولًا. I Jevreji su rekli, Allahove ruke su ili Allahova ruka je stisnuta. غُلَّتْ أَيْدِيهِمْ وَلُعِنُوا بِمَا قَالُوا. Stisnute ruke, njihove ruke bile i prokleti oni bili zbog onoga što su, dakle, rekli. Zatim uzvišenje Allah odgovara pa kaže بَلْ يَدَاهُ مَبْسُوطَتَانِ يُنْفِقُ كَيْفَ يَشَاءُ. A nije tako, već su njegove obje ruke otvorene, on udjeluje koliko hoće, subhanahu wa ta'ala. Dakle, ovdje Allah ovom ajetu, braćo, cijene sestre, primijetit ćete, nije ukorio je već što su rekli da Allah ima ruke. Već ih je ukorio zašto? Zato što su rekli da su Allahove ruke, šta? Stisnuli, da je Allah dželle veala škrt, da je Allah subhanahu wa ta'ala ovaj, siromašan i tako dalje. To je ono čime su opisali Jehudi, dakle, Jehudije, Allaha gospodara nebesa i zemlje. I onda on odgovara pa kaže Allahove ruke nisu stisnute, već su Allahove ruke otvorene i on daje kome hoće i koliko hoće, i Allahove riznice su nepresušne. I zato stoji u hadisu Rasulullah s.a.v. kod ovaj Buhari muslima, enfiq unfiq alejke. Da je Allah rekao, ovaj hadis kudsi, dakle, enfiq unfiq alejke. Udjeluj, ja ću tebi dati. Udjeluj, ja ću tebi, dakle, dati. Sadaka, iako podrazumijeva ovaj fizičko umanjivanje tvoga imetka, oduzimanje i odvajanje od tvoga imetka, ipak ovaj ona nikada ne može ovaj umanjiti imetka, kao što je to Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem dakle rekao. Zatim Rasulullah kaže yadullahi mal'a, Allahova ruka je puna. La taghiduha nafaqa. Udjelivanje Allahovo ne umanjuje ono što Allah subhanahu wa ta'ala ima. Ne umanjuje ništa iz Allahove subhanahu wa ta'ala riznica. Zatim završava ovaj hadis
Resulu Allah sa sve sa veličanstvenim riječima i poruku kaže: "Ara'aytum, vidite li o ljudi? Ma anfaqa mundu khalaqa as-samawati wal ard." Sve ono što je Allah udijelio, ko je stvorio nebesa i zemlju, sve što je svakom dao, svim ljudima, svim stvorenjima. Ma naqasat ma indahu. Znači, to ništa nije umanjilo od onoga što on ima. Znači, sve što je dao ljudima, od prvog do zadnjeg, do današnjih dana, i ono što će udjeljivati i davati onim ljudima koji dolaze poslije nas, to ništa ne umanjuje od Allahovi subhanahu wa ta'ala riznica, jer ma indahu, ma indakum yanfadu, ma indallahi baq, ono što je kod vas prolazi, prolazno je, iscrpno je, ono što je kod Allaha subhanahu wa ta'ala, ono nikada ne prolazi i nikada ne, dakle, prestaje. Zato budi od onih koji stalno se obraćaju Allahu subhanahu wa ta'ala, onome koji ima, dakle, najimućnije riznice i najpunije riznice i čije riznice nikada ne prestaju i nikada ne prolaze. Zatim, dakle, uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala nam kaže: وَمَا قَدَرُ اللَّهَ حَقَّ قَدْرِهِ. Oni Allaha nisu spoznali kako ga treba spoznati. Dakle, nevjernici, mnogobožci, griješnici nisu Allaha spoznali kako ga treba spoznati. Nisu shvatili Allahu veličinu kako je treba shvatiti. I zaista je tako. Jer kažu učenjaci, svaki griješnik je džahil. Je li džahil zato što on ne zna la ilaha illallah i ne zna propis? Ne. On zna propis, zna što nije to dozvoljeno da radi. Ali je džahil prema Allahovoj veličini, neznalica. Nema dovoljno svijesti i znanja o Allahovoj veličini. U tom trenutku i zato se usudio da pogriješi. A da nema toga džehla kod sebe, dakle, ne bi se usudio da pogriješi prema Allahu subhanahu wa ta'ala na taj način kako je to dakle, uradio. Oma qadar Allah haqqa qadrihi. I zato primjera radi će nevjernici u džehennemu govoriti: tallahi in kunna lafi dhalalin mubin. Tako nam Allaha, znači kada budu vidjeli Allaha po jednom mišljenju ili kada im bude jasna veličina Allaha, gospodara nebesa i zemlje, tragovi Allahove veličine koji će biti, dakle, na svakom mjestu primijetni, na sudnjem danu nevjernici će reći: tallahi in kunna lafi dhalalin mubin. Veličanstven ajet. Poruka je velika. Kaže, reći će: tako nam Allaha, bili smo u očitoj zabludi. Zašto? Idemo se u ikum bi rabbil alemin, kada smo širk Allah učinili. Kada smo lažna božanstva i kada smo božanstva druga Allahu subhanahu wa ta'ala pripisivali, ravnim ih Allahu smatrali. Jer je, dakle, najveći vid ludosti, najveći vid gluposti i maloumnosti Allahu širk pripisati. Allahu subhanahu wa ta'ala širk pripisati. Jer je to najveći vid i zuluma i nepravde izjednačiti manjkavo stvoreno a ma akthara hada zulma al-yawma. Mnogo li je ovakvih zuluma i nepravdi koje ljude većine danas na zemlji. Zato uzvišeni Allah ovdje kaže: wa ma qadaru Allah haqqa qadrihi. Oni Allaha nisu spoznali kako treba spoznati. Onda je spomenuo dio samo svoje veličine u narednom govoru: wal ardu jami'an qabdatuhu yawma al-qiyamah. A cijela zemlja će biti u Allahovoj ruci na sudnjem danu. وَسَّمَاوَاتُ مَطْوِيَّةٌ بِيَمِينِ. A nebesa će biti smotana u Allahovoj subhanahu wa ta'ala drugoj ruci, desnoj, dakle, ruci. Subhanahu wa ta'ala. Pa zato neka je Allah slavljen, savršen i daleko i uzvišen od onoga što mu oni, dakle, pripisuju ravnim, to jeste zato što mu oni čine, dakle, širk. وَمَا قَدَرُ اللَّهَ حَقَّ قَدْرِهِ. Dakle, ovdje uzviše Allah subhanahu wa ta'ala, a i Resulullah s.a.v. objašnja ovo u hadisu od Ibni Omera, da će uzvišeni Allah na sunnjem danu uzeti, uzet će zemlju, ogromnu zemlju, braća, na kojoj živimo, koja nam se čini toliko velika i tako dalje, a uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala će uzeti svojom rukom i ono će biti kao trun na ruci nekog od nas. Subhanallah, u Allahovoj subhanahu wa ta'ala ruci. A ova ogromna nebesa, ovo prvo nebo koje je nepredmetno, koje je ogromno, ono je samo prvo nebo. Još šest nebesa koja su jedna iznad drugog će biti smotana
u Allahovoj ruci. Smotana kao list papira što se mota. Kao što se mota list papira, uzvišenje Allah kaže u suri Enbija, jeume natuvi semaake tajji sijilli li kutub, na dan kada smotamo nebesa, dakle, kao što se mota list papira za pisanje. List papira za pisanje. Onda može zamisliti Allahu dželle ve ale veličinu i veličinu ovih Allahovi subhanahu wa ta'ala, dakle, ovaj svojstava koja je on subhanahu wa ta'ala ovdje, dakle, ovaj spomen. Normalno, ovakvo vjerovanje, ovakvo tvoje ubjeđenje, vjerovanje ovakvog gospodara, te tjera u stvari da mu se pokoriš, da mu budeš odan, da mu budeš poslušan i tako dalje. I zato je vjerovanje, akid, temelj tvoje vjere. Jer nemoguće onaj koji ima ispravno vjerovanje, koji ima predstavu, i ove ima predstave, prave predstave Allahu i subhanahu wa ta'ala većin da mu se ne pokori. Ne može da odoli da mu se ne pokori. I zato će vjernici ili ljudi, u stvari vjernici, tada će još biti munafici zajedno sa muslimanima, vjernicima na sudnjem danu, kada se Allah subhanahu wa ta'ala otkrije, kada Allah subhanahu wa ta'ala vide na sudnjem danu, vjernici će odmah Allahu na sebi dopasti. Zbog veličine tog prizora, jer on subhanahu wa ta'ala zaslužuje sečtu, ovaj, i munafici će pokušati tu sečtu da učine poznatom dugom hadisu od Ebu Sa'ida al-Hudrija, međutim tada im se kičme, će im se ukočiti. Tada će im se kičme ukočiti i kada god pokušaju sečtu da učine, prevrnut će se, dakle, na glavačke od pozadi, na svoj zatirak će pasti. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala ovdje njih raskrinkava i otkriva, jer u stvari one sežde koje činite i koje ste činili munafici na dnjavuku nisu bile iskrene, već su bile pune glume, pune pretvaranje i tako dalje. E, mora da se pokaže to, dakle, ovaj, što ste u svojim srcima toliko, dakle, dugo krivi. Dobro, ovdje ćemo se inša Allahu ta'ala zaustaviti sa ovim prvim, dakle, ovaj predavanjem i druženjem. Nadajući se da smo imali koristi od onoga što je rečeno i moleći Allaha subhanahu wa ta'ala da nas poduči ovaj korisnim znanjem i dobrim djelom, znanjem i djelom koje će nas približiti Allahu subhanahu wa ta'ala i njegovom zadovoljstvu. Hvala Allahu, neka je salava sallam rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ako ima nejasnoća, pitanje po ovom, ovaj, iz ove oblasti ili nešto drugo, ovaj, koliko naše znanje, dakle, ovaj, dozvoljava, ضاد زهور الجراح سدى جراحي وماذا تكون الجراح أليس الجراحي هدايا القدر أليس الجراحي